Stotine miliona ćelija srčanog mišića čovjek izgubi nakon srčanog udara. Da potpuno regenerišu mišići, ovim zebrastim ribicama uspeva, ali ne i ljudima. Zato je Nenad Bursać, profesor američkog Duke univerziteta, više od decenije proveo u istraživanju. Sa svojim timom uspeo je da od ćelija kože napravi mišić. Mi smo ćelije kože prvo transformisali u matične ćelije i onda smo razvili posebne metode da od matičnih ćelija napravimo funkcionalni mišić. Ovo od posebno značaja za pacijente kojima odumiru mišići i gde u stvari ne bi bilo etički da dalje oštetimo mišiće uzimanjem biopsije. Istraživački tim profesora Bursaća uspeo je da mišić stvoren od ćelija kože presadi u miša, i to uspešno. Mnogi lekovi koji su testirani u životinjama, kao što su miševi i pacovi, nikad ne zažive u kliničkoj praksi. I razlog za to je zato što je fiziologija čoveka vrlo različita od fiziologije životinja. Zbog toga mnogi naučnici u svetu sada pokušavaju da naprave modele ljudskih tkiva na kojima su stvari ti lekovi mogu testirati. I što se tiče ovih novih modela koje smo mi razvili za skeletne mišiće, njihova najveća primjena bila bi na različite dečje genetske bolesti mišića. I vrste tih bolesti su recimo distrofija, različite metaboličke bolesti. I nadamo se da uspijemo da dođemo sa tih studija koje se sada obavljaju u laboratoriji konačno u kliničke studije i da stvarno pomognemo nekoj od ove dece. Profesor Bursać je nakon završenog elektrotehničkog fakulteta zbog doktorskih studija otišao u Ameriku i tamo ostao. Trenutno je predavač na univerzitetu na odseku za biomedicinski inženjering. Tako je spojio svoje dve ljubavi, medicinu i matematiku. Često me pitaju da li bi se vratio u Srbiju. Znate, moje istraživanja su izuzetno skupa, ima više nego 20 ljudi u laboratoriji. Dok bi ja volio da se vratim u Srbiju, ne vjerujem da bi godišnje moglo da se odvoje tolike pare samo za tu vrstu istraživanja. Tako da, najvjerovatnije to se neće desiti za vrijeme mog radnog veka. Ko zna, možda u penziji. Ovakvo istraživanje, kaže, koštalo je više od $1 milion. Za sva istraživanja kojim se ovaj profesor našeg porekla bavi, potreban je 1 milion godišnje. Mnogo noći i dana posvetio je upravo pisanju projekata. Da bi se obezbedio novac, potrebno je pobediti surovu konkurenciju iz cele države. Za neke projekte, kaže, važno je biti boljim i od kolega iz celog sveta.